Prema posljednjim podacima, od nedjelje je najmanje 600 osoba ubijeno u Nigeriji u sukobima tamošnjih snaga bezbjednosti i radikalnih islamista. Samo u posljednja 24 sata oko 200 radikalnih islamista ubijeno je na periferiji njihovog uporišta Majdugurija u sukobu sa vojskom. Nasilje bukti u 4 pokrajine na sjeveru Nigerije, gdje se radikalni islamisti bore za uvođenje šerijatskog prava nalik na talibane. Nigerija je viševjerska država u kojoj živi 140 miliona ljudi. Sjever je uglavnom muslimanski, a jug hrišćanski. Od 2000. godine 10 nigerijskih pokrajina je uvelo šerijatski zakon.